أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovana braćo i sestre, danas se mnogo spominje sloboda izražavanja kao jedno od temeljnih i osnovnih ljudskih prava zaštićeno članom 10 Evropske konvencije za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda. Također, za zaštitu ljudskih prava u Strasburu je 1959. godine formiran takozvani Evropski sud za ljudska prava, koji ciljeve navedenog opisuje sljedećim riječima, citiram: "Sloboda izražavanja predstavlja jedan od suštinskih temelja demokratskog društva i jedan od osnovnih uslova njegovog napretka i samoostvarenja svakog pojedinca." Završen citat. Istina je da Evropska konvencija za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda govori i o pravu na poštivanje privatnog života, član 8 i drugi, što predviđa zaštitu ugleda svakog živog bića, svakog ljudskog bića. Istina je također da praksa spomenutog suda kao i državnih sudova u zemljama članicama Vijeća Evrope svjedoči izvjesnu zaštitu od klevete. Međutim, svjedoci smo i činjenici da su se u našem društvu, od kako je internet postao ovisnost broj 1, laž, kleveta, potvaranje, toliko raširili da se počinju doživljavati kao najnormalnija stvar. Takozvana sloboda govora postala je izgovor i opravdanje za izmišljanje i širenje potvore i laži. Društvene internetske mreže su postale idealan poligon za kreativno nadmetanje u oblačenju i potvaranju ljudi. Da bude još žalosnije, oni koji potvaraju i blate čast drugih ljudi u medijima i na društvenim mrežama često se tako predstavljaju, ali ih i mnogi ljudi tako doživljavaju kao da su oni najveći borci za pravdu, istinu i ljudska prava. Djeca koja odrastaju u takvom okruženju osuđena su da usvoje poremećeni sistem vrijednosti ukoliko ih ne naučimo univerzalnim islamskim vrijednostima. Ovim predavanjem želimo skromno ukazati na pogubnost potvaranja. Stoga krenimo prvo od gibeta. Muhammed a.s. je definisao gibet, odnosno tračanje, riječima: gibet je da kažeš odsutnom bratu nešto sa čim on nije zadovoljan. Neko od prisutnih je upitao: a šta ako je to istina što kažemo o njemu? Poslanik alejhisselam odgovori: ako to bude istina, onda si ga ogibetio, a ako nije istina, onda si ga potvorio. Muhammed alejhisselam je ovdje osim za gibet dao definiciju i za potvaranje. Kur'an za gibet, odnosno za tračanje, daje jezivo poređenje gdje ga naziva jedenje mesa mrtvoga brata svoga. Šta onda kazati za potvaranje koje je na daleko gorem stupnju od gibeta? Potvoriti nekoga znači kazati da je on to i to uradio, a to nije istina. Vjerovatno je vrhunac potvore lažno optužiti nekoga za blud, a zatim za krađu, za prevaru, za mito i sl. Da bi se zajednica zaštitila od ove vrste otrova, šerijat propisuje oštre mjere i sankcije na oba svijeta. U Kur'anu se kaže u prijevodu značenja: one koji okrive poštene žene, a ne dokažu to sa 4 svjedoka, sa 80 udaraca bića izbičujte i nikada više svjedočenje njihovo ne primajte, to su nečasni ljudi. Sura En-Nur, 4. ajet. Ovaj ajet prijeti i propisuje kaznu koja se nakon svih obavljenih i predviđenih sudskih procedura provodi na ovome svijetu. U drugom kuranskom ajetu, pored proklinjanja, Allah Đelešanuhu obećava ahiretsku kaznu za one koji potvaraju, pa se kaže
u prevodu značenja. Oni koji potvore čestite, bezazlene vjernice, neka budu prokleti i na ovome i na onome svijetu. Njih čeka patnja nesnosna. Sura En-Nur, 23. ajet. Također brojni su hadisi u kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o ovome velikom zlu. A u jednom od njih kaže da je to upropaštavajući grijeh, odnosno da je to smrtni grijeh kako se navodi u nekim predajama. Buharija i Muslim bilježe hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Čuvajte se 7 upropaštavajućih, odnosno smrtnih grijeha." Mi smo rekli: "Koji su to Allahov poslaniče?" On je rekao: "Širk, sihir, ubistvo osobe koju je Allah zabranio da se ubija, jedenje imetka jetima, jedenje kamate, bježanje sa bojnog polja i potvora čestite nevine žene." Braćo i sestre, niko od nas nije zaštićen kada je riječ o potvaranju. Ljudi bolesni srca ne biraju sredstva, a kada je riječ o meti, onda biraju najuglednije i najvrijednije ljude u zajednici. Danas su mete potvaranja čestiti i aktivni građani, čestiti i političari, čestiti i dosljedni vjerski predstavnici itd. One nečasne gotovo da niko i ne dira. Internet u Bosni i Hercegovini postao je idealan poligon za kreativno oblačenje i potvaranje ljudi. Najveće potvore kroz historiju pretrpili su Allahovi poslanici, jer su oni svi redom u laž bili ugonjeni. Zatim potvarane su njihove porodice za nemoral i slično. Hazreti Marijema radijallahu anha, majka Isa alejhi selam, potvorena je za blud. Hazreti Aisha radijallahu anha, supruga Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, također je potvorena za blud. Dakle, svi smo potencijalne žrtve, ali svi smo mi i potencijalni generatori, to jest proizvođači potvore ili makar njeni prenosioci. U svakom slučaju, štetne posljedice po društvo su neupitne. Za primjer ćemo navesti poznatu potvoru na Hazreti Aishu radijallahu anha. Ljudi bolesni srca optužili su je da je počinila blud. Dakle, potvorili su je. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, iako je bio poslanik, nije znao da li je u pitanju potvora ili je u pitanju istina, dok nije došla objava od Allaha dželešanhu koja je potvrdila čestitost Hazreti Aiši. Bez obzira što se radilo o njegovoj supruzi, poznatoj po veličini imana, učenosti i ugleda u društvu, bez obzira što bi svi muslimani, izuzev munafika, prihvatili poslanikovo alejhi selam za uzimanje za Hazreti Aišu, on svoju suprugu nije branio naslijepo, ali je nije ni optuživao naslijepo, nego joj blago kaže: "Aiša, ako si to uradila, pokaj se Allahu." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegova potvorena supruga bili su svjesni činjenice, kao što to naš narod kaže, u laži su kratke noge. Nakon izvjesnog vremena Kur'an je razotkrio istinu, čime su svi licemjeri koji su se tom potvorom naslađivali bili razotkriveni i prepoznati. Naravno, bilo je to gorko i teško iskustvo za žrtve, ali na dunjaluku, s obzirom na sastav populacije, i ne može biti drugačije. Sve ovo može nam poslužiti za primjer kako se postaviti u određenim životnim situacijama. Govoreći o potvaranju, ajeti i hadisi ističu ženu kao ranjiviju kategoriju, što ne znači da je potvaranje nevinog muškarca išta manji grijeh. Kada je riječ o potvaranju, mi se ne možemo zaštititi od drugih ljudi, ali zato možemo druge ljude zaštititi od sebe, što nam je mnogo važnije.
Jedna od važnih mjera za zaštitu druge osobe, kako bismo time sačuvali i njih i sebe, jeste pridržavanje odredbi sljedećeg kuranskog ajeta u kome se kaže u prevodu značenja. O vjernici, ako vam kakav nepošten čovjek donese kakvu vijest, dobro je provjerite da u neznanju nekome zlo ne učinite, pa da se zbog onoga što ste učinili pokajete. Sura El-Huđurat, 6. ajet. Musliman bi trebao biti uvijek oprezan, a posebno kada čovjek posti. Dešava se da ljudi poste od hrane i pića, a ne poste od ružna govora. A ružan govor može potpuno uništiti post. Prema riječima poslanika alejhisselam, zbog ružna govora neki će postači imati od svoga posta samo obično gladovanje. Pa zar potvaranje ne spada u najružniju vrstu govora? Dragi vjernici, potvora izaziva sumnju i razdor u zajednici. Ona razvaljuje brakove i društvo. Diskvalificira na neko vrijeme ili trajno najbolje kadrove koje zajednica ima. Ona je karcinom bez kojega nikada ni jedno društvo nije postojalo. Stoga ovim putem sugerišemo da budemo pažljivi u govoru, da ne izmišljamo laži o ljudima samo zato što su u nečemu ispred nas. Zatim, da ne prenosimo drugima ružne podatke do kojih smo došli, koje smo čuli, makar se ispostavilo da su istiniti, osim kada treba nekoga upozoriti na opasnost od neke osobe. Zatim, da se dostojanstveno nosimo sa situacijom kada nas neko bude potvorio, jer mi nismo ništa bolji od Hazreti Aiše, Hazreti Merjeme ili Allahovih poslanika, a upravo smo spomenuli kako su njih potvarali. I na kraju, da se kajemo Allahu Đelešanuhu za počinjene grijehe, a ljudima da se izvinemo i zatražimo halala kada ih povrijedimo. Allaha Đelešanuhu molimo da učvrsti naš jezik i naše korake na pravome putu, da nama i našim najmilijim oprosti grijehe i svojom milošću da nas uvede, ako Bog da, u džennet. Amin. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.